U našem gradu danas malo umereno oblačno, jutarnja temperatura 14 stepeni, maksimalna dnevna 30. Duva slab južnjak brzinom do 2 metra u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1017 milibara. Sutra u Novom Sadu pretežno oblačno sa kišom, jutarnja temperatura bit će 17, tokom dana do 20 stepeni. Duvaće umeren severac brzinom do 6 metara u sekundi, vazdušni pritisak povišen 1016 milibara. Narednih 5 dana u našem gradu nestabilno vreme, pretežno oblačno sa kišom do utorka kada nas očekuje razvedravanje i porast temperatura vazduha. Jutarnje će se u ovom periodu kretati u intervalu od 11 do 17, a maksimalne dnevne od 18 u nedelju do 31 stepen u sredu. Očekuju se nešto povoljnije biometeorološke prilike, izvestan opres se i dalje savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Problemi sa snom i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije.